U uvodu da podsjetim da se na evidenciji službe za zapošljavanje Tuzlanskog kantona nalazi nešto više od 60.000 nezaposlenih osoba. Da li se među ovim brojevima nalazi one osobe koje su dobile otkaz uslovljen usvajanjem nove odluke o povećanju minimalne plate? To ćemo saznati između ostalog u nastavku našeg razgovora. Amela Makul, stručni savjetnik za informisanje u službi za zapošljavanje Tuzlanskog kantona, naša sagovornica. Amela, prije svega hvala što govorite za naš program i dobro jutro. Dobro jutro, pozdrav za vaše gledaoce, slušaoce i hvala na pozivu. Uvodu se samo kratko podsjetila na ne baš potpune informacije kada su u pitanju nezaposlene osobe na području Tuzlanskog kantona. Različita je cifra kada je u pitanju grad Tuzla, pa evo da prvo to pojasnimo, a onda prelazimo na ostala pitanja. Evo, već ste rekli da je nešto više od 60.000, to su podaci od kraja decembra. Mi pravimo izvještaje statističke na kraju svakog mjeseca, ovo su podaci od kraja decembra. Njih je bilo nešto više prijavljenih od 60.000, oko 60.500. Što se tiče kantona, na nivou grada je to nešto malo više od 11.700 osoba. Sad, pitali ste da li je uticala nova odluka, da. Jeste, mi moramo reći da prije svega je prerano da bi se govorilo o bilo kakvim posljedicama neke odluke, bile te posljedice pozitivne ili negativne, jednostavno je prekratko vrijeme. Mi smo pratili sve dešavanja na našoj evidenciji. Prvi upit vezano za statistiku nam je došao oko 20. januara, znači prije nekoliko dana, i tad smo napravili presjek da vidimo šta se to događa. Također razgovarali smo sa kolegama u birojima za zapošljavanje, jer oni su oni koji su prvi u toj liniji kojima se osobe javljaju iz radnog odnosa. Možemo reći da situacija na nivou kantona nije alarmantna, nismo primijetili ništa neuobičajeno da se događa. Mi smo pravili paralelu sa januarom prošle godine, tako da taj broj prijavljenih iz radnog odnosa na našu evidenciju ne odstupa mnogo od podataka iz januara prošle godine. Njih je nešto malo više od 1800 bilo prijavljenih iz radnog odnosa prošle godine, taj broj sad negdje je oko 2000 u ovom momentu. Evo, ja sam baš jučer gledala podatke, ali moram reći da se taj broj svakodnevno mijenja, jer ljudi se prijavljuju i odjavljuju. Također pogledali smo koliko ljudi je otišlo u radni odnos na našoj evidenciji, znači odjavilo se u radni odnos, i brojevi pokazuju da je to duplo više nego u prošloj godini. Evo, nekako optimistično možemo li reći? Jeste. Također mi svakodnevno dobijamo i zahtjeve za posredovanje i zahtjeve za oglašavanje. I evo, ako u ovom momentu otvorimo našu web stranicu, preko 230 je slobodnih radnih mjesta na koja mogu aplicirati osobe bez zaposlenja. Tako da nismo primijetili da je išta stalo, da se nešto događa, kažem, vanredno. Sad, što se tiče statistike, opet, već sam govorila ranije za medije, ja nisam analitičarka tržišta rada i ne mogu reći, evo, ovo se dogodilo sad pa će biti to, samo iznosim podatke o kojima mi trenutno raspolažemo, ali kažem, taj broj se svakodnevno mijenja. Sa naše evidencije u radni odnos otišlo, evo, do sad preko 800 osoba, a recimo u januaru prošle godine to je bilo nešto malo više od 400. Tako da je to jedan dobar podatak. Sad se pitali o razlogu, mali je procenat da smo primijetili da su zaista poslodavci naveli da je odluka o povećanju minimalne plate bila uzrok prestanka radnog odnosa. Zaista da su oni napisali tamo da je to. Sad, prestali, nekima su istekli ugovori o radu, mi ne možemo sad, znate zbog čega oni nisu produženi. Možda poslodavci su zaključili ugovor na godinu dana od 1.1. do 31.12. pa je to sad isteklo, imaju taj neki period. Dešava se također unutar jednog mjeseca da se osobe prijave nekoliko puta na evidenciju, ali evo, mi ćemo imati te neke prve prave podatke, kad evo na kraju sad mjeseca, evo za koji dan napravimo presjek statistički, a tek možda oko 15. februara kada krenu isplate novčanih naknada
naknada, znaćemo koliko zaista ljudi je nama na novčanoj naknadi na isplati, koliko je, ako smo gledali zahtjeve, evo sad isto u ovih nekoliko 20 dana januara, zahtjeva za novčanu naknadu, novih je bilo negdje oko 900, recimo u prošloj godini smo imali u januaru oko 800 zahtjeva. Kada ste spomenuli osobe koji su se odjavile sa evidencije službe za zapošljavanje Tuzlanskog kantona, to jeste dobile svoj posao, što između ostalog poslodavci traži, koja su to zanimanja koja su nam evo na neki način sada aktuelna? Poslodavci zaista različita zanimanja traže, ali evo nekako ona koja se najčešće i ponavljaju kroz zahtjeve, kroz oglase, jesu uvijek aktuelno vozač ili u domaćem ili u međunarodnom saobraćaju, zatim radnike u proizvodnji, posebno metalskoj industriji, od inženjera mašinstva do CNC operatera, zatim u građevinskoj djelatnosti, svi građevinski radnici, od inženjera do onih nekvalifikovanih koji mogu obavljati jednostavne poslove u građevinarstvu, tu su zidari, tesari, zatim i metalske struke koji rade u građevinarstvu, zavarivači, bravari, limari. Tako da su, što se tiče nastavničkih zanimanja, također u toku godine primimo dosta zahtjeva od škola, iako praksa je takva da Pedagoški zavod objavi javni konkurs na početku školske godine, pa onda to sve prolazi svi jednu proceduru, ali u toku godine kada dođe do potrebe u školama, onda oni isključivo podnose zahtjeve za posredovanje i traže svih zanimanja. Zaista imamo poteškoća i sa razrednom nastavom i profesorima vjeronauke, muzičke, likovne kulture, matematike, fizike, zaista svih zanimanja nedostaje tih nastavničkih na evidenciji. Također primijetili smo i evo u prošloj godini bilo mnogo zahtjeva iz predškolskih ustanova, tako da i ne samo odgajatelje da traže, nego i medicinsko osoblje koje radi u predškolskim ustanovama. Zatim dosta medicinskih ustanova traži, onda agencija za čišćenje. Zatim primijetili smo da se javljaju ne samo potreba za zapošljavanjem kolagenata na stranim jezicima, nego sve više i na našem jeziku, da traže određeni poslodavci i agente koji mogu raditi na našem jeziku. Amela, evo, spominjemo dakle i naše sugrađane koji svojevremeno traži svoj posao, pa evo i možda dugo čekaju na određenu vrstu posla. S tim u vezi služba radi brojne projekte prekvalifikacije, ukoliko evo ne mogu da nađu u određenoj struci. Kako oni rezultiraju, evo kako možete to još malo detaljnije pojasniti? Evo ja moram reći to uvijek u protekli nekoliko godina kažemo da mi nemamo, ranije smo imali preko Federalnog zavoda baš program namijenjen za prekvalifikaciju, to već neko vrijeme nemamo, ali imamo nešto kao sticanje dodatnih vještina kroz radno iskustvo, recimo kroz praksu da se stiče radno iskustvo, pa tako osobe koje su baš bez iskustva, a odu kod određenog poslodavca mogu da steknu svoje dodatne vještine, da dobiju radno iskustvo, tako da što se tiče toga i poslodavci i nezaposleni su zainteresovani. Također imamo mi programe koji su tokom cijele godine dostupni. Ja trenutno nemam nikakvu zvaničnu informaciju kako će to izgledati u ovoj godini, ali evo praksa je bila takva da Federalni zavod za zapošljavanje sufinansira programe negdje početkom godine, onda negdje sredinom godine služba za zapošljavanje, znači mi iz našeg budžeta izdvajamo dio sredstava za sufinansiranje, a onda neka tamo u jesen ponovo naša vlada kantona izdvaja sredstva za sufinansiranje, tako da smo nekako pokriveni tokom cijele godine programima sufinansiranja, tako da ima mjera za sve.
Znači, za sve osobe prijavljene na našoj evidenciji tako su koncipirane. I za one sa starijom životnom dobi, i mlade, i prvo radno iskustvo, i sa iskustvom, i žene, i demobilisane borce, i, ne znam, jesam rekla već mlade, jesam sigurno. Tako da sve kategorije koje su prijavljene na našu evidenciju imaju priliku biti sufinansirane. Odlazak naših sugrađana vani, također, evo da tamo zasnuju radni odnos, koliko to utiče na smanjenje broja koji osoba na evidenciji? Inače, mnogo je... Ne odjavljuju se ili odjavljuju ipak sa ovog broja? Evo, tačan podatak nisam pogledala jer nisam znala da ćete me pitati, ali mogu vam pogledati kasnije podatak pa javiti tačan broj. Neki se odjavljuju, oni koji dobiju ugovor o radu, dešava se da se odjave. Zatim imamo osobe određenih zanimanja koja odlaze na rad u Njemačku, koje ide preko naše ambasade, tako da mi dobijamo te spiskove da znamo tačno koje su osobe otišle ili kada je riječ o Sloveniji, ali za ostale države to je sad individualno, da li će osoba zaista doći da se odjavi. Ako dođe, mi je tako evidentiramo, ako ne, onda bude drugačije odjavljena. Ali i to je svakako jedan od faktora koji utiču na smanjenje broja nezaposlenih osoba. On se kontinuirano smanjuje u proteklih nekoliko godina. Zabilježen je pad nezaposlenosti iz mjeseca u mjesec na našoj evidenciji, ali nije samo to. Osobe se zapošljavaju unutar Bosne i Hercegovine, zatim navršavaju 65 godina života i kad više nemaju pravo biti na našoj evidenciji, znači ili odlaze u penziju ili se odjavljuju. Zatim se odjavljuju zbog rada u inostranstvu, zbog daljeg školovanja, različiti su razlozi zbog preseljenja u neku drugu općinu ili kanton, grad, državu, tako da mnogo je razloga zbog kojih se taj broj smanjuje. Da spomenimo i one istinske tražioce posla, dakle koliko su oni, evo, koliko možete da im pomognete, nađete neku opciju, naravno u skladu sa potrebama na tržištu rada, ili ipak ima i onih koji to onako olako ne prihvate i čekaju novu i drugu priliku. Evo, ne moramo tačno kroz statistiku, ali evo iz prakse kakva su iskustva kada je pitanje službe. Pa mi zaista učinimo sve što je u našoj moći kada nam osoba dođe i obrati se za pomoć. Tako da kolege koji su u biroima za zapošljavanje zaista daju sve što je u njihovoj moći da pomognu takvim osobama. Najteže pada kada ne možemo pomoći osobi. Ali evo, trudimo se. Stanje na tržištu rada nije dobro, nije godinama dobro i sve je teže. Tako da nismo samo, suočeni smo sa zaista jednom teškom situacijom i nismo baš u dobroj poziciji. Mi kao ustanova nikad nećemo biti šta god da mi uradimo za nezaposlenu osobu, ona nikad neće htjeti da nam se vrati. Kao na primjer što ode u pekaru, kaže super sam tamo kupila pecivo, odo sad ponovo ili ne znam u neki butik, kaže tamo imaju odlične hlače pa će se vratiti ponovo. Niko ne želi biti nezaposlen. I mi zaista radimo sa marginaliziranom skupinom društva, zaista sa jednom teškom kategorijom i trudimo se evo na sve moguće načine kada dođe zahtjev za posredovanje da ga uradimo najbolje što možemo. I zahtjevi ponekad za posredovanje nisu zavidni, da tako kažem, da ne upotrebim neku drugu riječ, poslodavci traže, ali uslovi nisu baš i onda i tu se suočavamo sa teškom situacijom šta uraditi u takvim momentima, da li uputiti osobu, a znamo da nisu ti uslovi baš dobri. Tako da dobijamo svašta, ali najsretniji smo kada zaista možemo pomoći osobi i kada osoba ode iz službe, a da smo riješili neki problem. I evo pozivamo i zaista šta god da je u pitanju, naša vrata su otvorena da dođu, da nam se obrate, da nam pišu, da prate našu stranicu, uvijek smo tu za njih i zaista ćemo dati sve od sebe da pomognemo. Evo to sam zaista htjela i zamoliti na kraju da uputite poziv i to ste učinili. Hvala vam puno za izdvojeno vrijeme i sve ove korisne informacije koje ste nam plasirali kada je u pitanju rad službe za zapošljavanje Tuzlanskog kantona. Hvala vama.